Dobar dan svima i dobrodošli. Ja sam Vitomir Vela iz Portusa i danas ću vam u 15 do 20 minuta objasniti na praktičan način kako mikro i mala poduzeća mogu iskoristiti sredstva iz Embrace Small Project Funda na programu Interreg Hrvatska, Bosna i Hercegovina, Crna Gora. Fokus je na tome tko se može prijaviti, koliko je novaca dostupno, kako složiti dobar projekt i kako se predaju projektne prijave. Ostanite sa mnom. I krećemo sa webinarom. Dobrodošli još jednom na webinar o Embrace 2 pozivu Interrega Hrvatska, Bosna i Hercegovina, Crna Gora, namijenjenog za mikro i mala poduzeća. Danas ćemo na početku reći nešto više o samome pozivu, nakon toga ćemo proći dio tko se sve može prijaviti i kako izgledaju partnerstva, što se sve ovim pozivom financira, kako izgleda sama prijava i evaluacija natječaja, odnosno projekata i jedan kratki tips and tricks and how to vezano za uspješnu i što kvalitetniju prijavu samoga projekta. Što se tiče samog Embrace poziva, on je namijenjen za mikro i male poduzetnike koji se nalaze u programskom području na teritoriju Republike Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Crne Gore. Cilj samog poziva je razvoj, dorada proizvoda, usluga procesa, pilotiranje, razvoj novih tržišta i jačanje prekogranične suradnje, a trajanje projekta je od 6 do 12 mjeseci. Natječaji se podnose kroz Embrace platformu, ovdje možete pogledati i link za prijavu i poziv je otvoren od 1.10. do 15.12.2025. godine. Što se tiče ukupne alokacije ovog drugog poziva, ona je 3 milijuna eura i može se prilagoditi ovisnost o kvaliteti prijave, jer u prvom pozivu imali smo primjer gdje je alokacija zbog velikog broja kvalitetnih prijava bila povećana u odnosu na onu početnu, tako da što ćete vi kvalitetnije i sada i bolje pripremati svoje projekte, to postoji velika šansa da će se alokacija povećati kako bi veći broj kvalitetnih projekata moglo ostvariti i financiranje. Tako da se svakako vrijedi potruditi i pogledati webinar do kraja, da naučite one neke bitne stvari koje mogu pomoći da rangirate što bolje svoju prijavu. Na početku ćemo reći ko se sve može prijaviti na ovaj natječaj. To su znači u startu mikro i mala poduzeća koje barem imaju zatvorenu jednu poslovnu godinu u programskom području, što znači da su poslovali minimalno godinu dana do sada. I moraju imati minimalno jednu zaposlenu osobu koja je vidljiva u njihovim financijskim izvještajima. I naravno pozitivan kapital, one koje negativno ili posluju s poteškoćama, neće moći ostvariti financiranje. Što se tiče same regije, odnosno tog dijela vezano za programsko područje, bitno je reći da sjedište ili podružnica i poslovanje mora biti u tom području. Isto tako, prijavitelji koji su na prvom pozivu ostvarili sredstva nisu prihvatljivi u ovome pozivu i na ovaj poziv se kao takvi ne mogu prijaviti. I zadnja napomena, rekli smo, znači, bitno je da poduzetnici koji se prijavljaju nisu u poteškoćama uvezano za blokadu ili stečaj i da imaju uredno podmirene i poreze i doprinose na plaću. Ovo je karta programskog područja, znači vidimo koje su regije zastupljene u pojedinoj državi, kako Hrvatskoj, tako i Bosni i Hercegovini i Crnoj Gori. Što se tiče samih partnerstava, ono što je bitno reći je da projekt uključuje 2 ili 3 partnera iz 2 ili 3 zemlje samog programa. Ono što je bitno kada ćete formirati partnerstva je da partnerstva moraju biti uravnotežena i uravnotežene moraju biti i uloge i doprinosi svih partnera, jer one su i predmet ocjenjivanja. Znači ne možete imati pro forme partnera na projektu i očekivati da ćete zbog toga dobiti ovih dodatnih 5 bodova, jer se doprinos svakog partnera specifično boduje, o čemu ćemo nešto više pričati malo kasnije. Tako da je jako bitno da ako ćete imati partnere iz sve 3 zemlje, oni stvarno imaju i konkretnu ulogu i konkretan doprinos na samome projektu.
Koliko možemo novaca, odnosno koliko se novaca može dobiti i koliko je sufinanciranje na ovome natječaju, ovome pozivu. Iznos po projektu je od 20 do 200 tisuća eura, znači bespovratnih sredstava. Intenzitet potpore je 85%, znači toliko daje Europska unija, 15% su vlastita sredstva i ova se potpora dodjeljuje iz de minimis programa, znači on vam kaže da u okviru 3 fiskalne godine možete dobiti maksimalno 300 tisuća eura de minimis potpore, tako da je i na to potrebno računati prilikom prijave. PDV je prihvatljiv u ovome natječaju i treba ga naravno planirati u proračunu. Ono što je bitno kad smo bili pričali o doprinosu svakog partnera na ovom pozivu, svaki od partnera mora imati minimalno 20% ukupnog budžeta, ukupnog proračuna kako bi bio prihvatljiv. I to je jedan od kriterija koji će se svakako gledati prilikom evaluacije. Tako da na to pazite, imajte to na umu. E sad, koliko će tu projekata zapravo biti je jedan od važnih stavki i kriterija koje trebate znati. Zašto? Pa da vidite već u startu kolika će biti navala. Ako pogledamo kako je bilo u prvom pozivu je alokacija povećana, kao što možete vidjeti, i odobreno je 24 projekta, što znači da je nekakav prosjek po projektu bio oko 170 tisuća eura bespovratnih sredstava. Ako to preslikamo na ovaj drugi poziv i trenutnu alokaciju od 2 milijuna eura, onda odnosno 3 milijuna eura, možemo vidjeti da je projekcija, naravno imamo ovu mini-max projekciju od 20 i 200 tisuća, ali ako uzmemo ovaj uzorak iz prvog poziva gdje je prosjek bio oko 170 tisuća, onda vidimo da nam tu zapravo stane otprilike 18 projekata za financiranje. Što se sve ovim pozivom može financirati i zapravo što je jako bitno kada se gleda kriterij prihvatljivosti samih projekata. Bitno je da se aktivnosti koje se financiraju i prijavitelji da su u jednom od ovih ciljanih sektora koji su ovdje navedeni, znači proizvodnja, isto tako kreativne aktivnosti. Puni popis možete vidjeti i u samim uputama za prijavitelje, a ono što je isto tako bitno je da nisu prihvatljivi ribarstvo i akvakultura, primarna poljoprivredna proizvodnja, prerada, marketing poljoprivrednih proizvoda, distribucijske mreže prema trećim zemljama i državama članicama Unije. Što se tiče samih prihvatljivih aktivnosti, ovo su one osnovne aktivnosti, osnovna raščlamba, znači razvoj i prototipiranje novog proizvoda, usluge ili prilagodba postojećeg, pilot projekti testiranja i ulazak na novo tržište, partnera ili u treće zemlje, vanjske stručne usluge, oprema i manji infrastrukturni radovi koji ne mogu preći više od 10% po pojedinom partneru u odnosu na sam proračun. Što se tiče strukture i prihvatljivosti troškova, ovo je raspodjela. Kada govorimo o pripremi samog projekta i onim konzultantskim uslugama, ovdje je dozvoljeno paušalan iznos od 1500 eura za pripremu. Što se tiče troškova osoblja, znači plaća, 20% flat rate na direktne troškove, ured i administrativni troškovi isto tako 15%, isto tako 15% na sama putovanja, dok se prema real costu obračunavaju vanjske usluge, oprema, infrastruktura. Isto tako, jako je bitno paziti kada su troškovi i proračun u pitanju kako će se raditi nabava samih usluga i roba ili proizvoda, znači i imamo
prema pravilima za iznose od 2.500 do 20.000 eura samo jednu ponudu, 3 ponude za iznose veće od 20.000 eura. Ponude su bez PDV-a i ne smije biti starije od 30 dana i to nam je jako bitno zato što ih morate prikupiti već za samu projektnu prijavu i za podnošenje projektne prijave. Što se tiče malih infrastrukturnih radova, ono što morate imati jest dokaz pravnog interesa, tehnički opis i ponude po nacionalnim propisima svake države iz koje partner pojedini dolazi. Kod same prijave, odnosno kod predaje projekta, bitno nam je da imamo obaveznu dokumentaciju koja je propisana uputama za prijavitelje i mora se dostaviti. Sva dokumentacija se mora ispuniti, mora se potpisati, pečatirati i kao takva dići u platformu Embrace. Ono što je obavezno dokumentacije su obrasci samog projekta, isto tako i budžet. Nakon toga imate joint statement, izjave de minimis za svakog prijavitelja, potvrdu porezne uprave da nema poreznog duga koji ne smije biti stariji od 30 dana od dana predaje projektne prijave, dokaz o zaposlenju, godišnje financijsko izvješće i rekli smo za male radove dokaz vlasništva i zakup tehnički opis. Rekli smo ponude morate prikupiti, tako da na to svakako pazite. Ono što je bitno je da je radni jezik engleski u samom natječaju što se tiče prijavnih obrazaca, tako da ćete pisati na engleskom, a dokumentacija koja dolazi izvana može biti na lokalnom jeziku, a može se od vas i tražiti i ovjereni prijevod u slučaju recimo porezne prijave ili nekog drugog dokumenta. Kad smo kod samog vrednovanja i evaluacije, idemo pogledati kako taj dio izgleda. Sam projekt i sami projekti će proći zapravo 3 faze. Administrativnu provjeru prihvatljivosti prijavitelja projekta, odnosno kvalitativnu ocjenu. Nešto slično što se prolazi i kod nas na našim natječajima. Maksimalan broj bodova koji se može ostvariti je 100, a minimalni prag prolaznosti je 60 bodova. Sama ocjena se provodi kroz 4 tematske grupe. Relevantnost, partnerstvo, radni plan i proračun i ocjenjuju se i horizontalna načela, s time da morate dobiti pozitivnu ili neutralnu ocjenu. Ako dobijete negativnu ocjenu kod horizontalnih načela, vaša prijava će se isključiti iz daljnjeg natjecanja. Tako da morate i horizontalna pitanja imati na umu i u vidu kada ćete pisati projekt. Kako biste ostvarili maksimalan broj bodova, odnosno što veći broj bodova, prilikom pisanja fokusirat ćete se na 2 stvari. Naravno na relevantnost samog projekta i na indikatore programa koje ćete kroz projekt zadovoljiti. Kada je relevantnost u pitanju, bitno je da kroz logiku intervencije ukažete na jasnu potrebu i doprinos vašeg projekta samome programu i na koji način ćete pokazati održivost rezultata nakon završetka projekta, kako će vaš projekt i nakon što prođe provedba i dalje funkcionirati. Osim toga, 2 su bitna kriterija na koje sam vam već skrenuo pažnju. Prvi je partnerstvo, koji znači da ćete dobiti dodatnih 5 bodova ako ćete uključiti partnere iz sve 3 zemlje, s time da morate voditi računa da onda u proračunu morate imati isto ujednačen proračun, odnosno ako su 3 partnera da svaki mora imati između 30 i 40% ukupnog proračuna kako bi tu dobili maksimalan broj bodova. Izvještavanja i plaćanja, odnosno cash flowa na samome projektu. U provedbi ćete isto tako potpisati ugovor i izvještavat ćete svaki 4 mjeseca. Provedba se provodi metodom nadoknade, što znači da ćete predfinancirati ono što ćete provoditi. Što se tiče izvještaja, predaju se 10 dana po završetku razdoblja, završni 30 dana,
plaćanja idu do 100 dana od predaje izvještaja, isplate idu u eurima i za države koje nisu članice Europske unije, nemaju uveden euro, konverzija troškova euro se radi po info euro tečaju za mjesec plaćanja, tako da je jako bitno računati i na to. Bitno je naglasiti da je tu bitan i sam cash flow, tako da morate imati dobar cash flow da možete isfinancirati samu provedbu projekta i da ne ovisite od tih 100 dana od predaje evaluacije pa do plaćanja pojedinog izvještaja. Kod najčešćih pogrešaka koje se mogu javiti u ovome pozivu, bitno je paziti da u startu nemate nekakvih kašnjenja i da nemate višestrukih prijava, da ponude koje šaljete nisu prestare, odnosno da su u ovom okviru 30 dana do predaje, i isto tako i porezna potvrda, odnosno dokumentacija koja se mora slati. Aktivnosti moraju biti prihvatljive, morate biti u prihvatljivim onim djelatnostima koje su navedene i morate biti u sklopu de minimisa da se ne dogodi da prelazite tih 300.000 euro protekle 3 godine da dobijete više. Tako da pazite na to prilikom sastavljanja projekta i prilikom ove osnovne prve analize koje ćete raditi da vidite da li ste prihvatljivi kao prijavitelj i da li je vaš projekt i vaš konzorcij kao takav prihvatljiv. Naš savjet kako da idete korak po korak u prijavi je naravno da kao prvo formirate kvalitetno partnerstvo, što znači da imate 3 partnera, da imate zajednički rezultat, zajednički cilj koji ćete definirati, da ste prihvatljivi prema djelatnosti, razradite kvalitetno plan prema strukturi samoga poziva i da kvantificirate indikatore koje se boduju, složite proračun sa realnim balansom, znači od 40 do 60%, odnosno 30-40% u slučaju 3 partnera, da su svi prilozi koji idu u sklopu projektne prijave i ponude ne starije, znači od 30 dana, ispunjavate dokumentaciju Word, Excel, znači prijavni obrazac i Excel proračun, plus izjave koje idu, potpisuje se, pečatira, sve se diže u platformu do roka prijave i šaljete kao tako. Isto tako, ovdje vam dajemo jedan primjer strukture projektnog plana, kako bi on mogao izgledati po mjesecima provedbe jednog projekta gdje razvijamo novi prototip i plasiramo ga na tržište, gdje bi u prva 2 mjeseca, znači M1 i M2, imali razvoj i izradu samoga prototipa, plus vanjsku ekspertizu i nabavu opreme za sam razvoj. U mjesecima od M3 do M6 bi imali provedbu pilota u svim zemljama i evaluaciju samih rješenja da vidimo da li ona zadovoljavaju potrebe. Od M6 do M9 bi imali pripremu samog ulaska na strana tržišta i prilagodbu i nakon toga bi imali od M9 do M12 bi radili samu provedbu, odnosno i dokumentaciju za skaliranje. Evo recimo ovo je jedan od primjera kako bi mogla izgledati sama strategija i sam projektni, sam nekakav vremenski okvir jednog projekta, razvoja prototipa i uvođenja na novo tržište. Znači maksimalno vrijeme provedbe projekta je 12 mjeseci i na to treba svakako paziti. Ok, ako želite raditi sa nama na Embrace drugom pozivu, možete nam poslati svoju ideju na email info@portus.hr, ukratko nam opisati svoj projekt, svoju projektnu ideju, iz koje djelatnosti dolazite, da li imate partnere, nabrojati ih ako da. Napravit ćemo brzi eligibility check gdje ćemo po kriterijima provjeriti da li ste prihvatljivi kao prijavitelji, da li je projekt kao takav prihvatljiv. Definirat ćemo ciljeve, vezati za indikatore i napraviti jednu skicu samoga projekta i samoga budžeta koje ćemo razrađivati da bi u konačnici pripremili za vas projektnu prijavu i sam proračun, ispunili zajedno sa vama obrasce, dok ćete vi dostaviti potvrde i ponude.
tako da možemo predati projektnu prijavu u roku i naravno nadati se pozitivnom rezultatu i uspješnoj evaluaciji te kasnije provedbi projekta. Hvala vam na pažnji i na slušanju ovog webinara. Ako vam se webinar svidio, kliknite na jedan like i subscribe. Možete nam se javiti i na info@portus.hr sa svojim projektnim idejama. Prezentaciju možete preuzeti na linku ispod videa i želim vam svima puno sreće u pripremi projekta i nadam se da će vaši projekti ostvariti financiranje. Vidimo se uskoro na nekom novom webinaru. Doviđenja svima.